1. septembra ove godine počela je velika akcija obračuna sa kriminalnim bandama koje djeluju na području Bosne i Hercegovine i Srbije. Najzvučnije ime među uhapšenim kriminalcima Darko Elez, vođa mafijaške grupe koja se tereti za najteža krivična djela, tako je konačno dospio iza rešetaka. Nešto ranije u zatvoru je završio i Elezov kum Đorđe Ždrale, kojem je sud Bosne i Hercegovine na prijedlog državnog tužiteljstva ovih dana odredio trogodišnji pritvor. 60 minuta objavljuje obimni dosije svih sukoba mafijaških grupa i njihove upletenosti u najmanje 15 ubistava, pljački banaka i brojnih drugih kriminalnih djela. Da li će posljednja, hajmo je tako nazvati, bosansko-srpska sablja, konačno pomoći u rasvjetljavanju brojnih ubistava i da li će se pod udarom tužiteljstava i policije naći Ždralini i Elezovi politički nalogodavci i pokrovitelji? Priča Damira Kaletovića. U danu dok je vanraspravno vijeće suda Bosne i Hercegovine proglašavalo stvarnu nadležnost tog suda u procesu protiv Đorđa Ždrale koji se tereti za mučko ubistvo Ljubiše Savića Mauzera, srbijansko ministarstvo unutarnjih poslova izvodilo je završne pripreme na izvođenju policijske akcije širih razmjera usmjerene ka hapšenju Darka Eleza i kriminalne grupe okupljene oko njega, čiji su pripadnici tog trenutka bili u Srbiji. Ta akcija izvedena je u noći sa 31. augusta na 1. septembar ove godine. Tako su se kumovi Đorđe Ždrale i Darko Elez našli iza rešetaka, doduše jedan u srbijanskom, drugi u bosansko-hercegovačkom zatvoru. Mada je, sukladno razmjerama njihovog sukoba, ali i onome što su izjavljivali posljednjih godina jedan o drugome, realnije bilo očekivati da se jedan od njih dvojice nađe pod zemljom. Posmatrano iz ovog ugla, kumstvo Elez Ždrale neodoljivo podsjeća na kumske veze kakve su vladale između Ljubiše Buhe Čumeta i Dušana Spasovića Šiptara. Odnosno, kumske veze kakve su vladale između Slobodana Miloševića i Ivana Stambolića. Jedan od kumova u tim vezama uvijek je bio višak. Krvava hronika mafijaških obračuna u istočnom Sarajevu sa izuzetkom ubistva Ljubiše Savića Mauzera koji je likvidiran u Bijeljini traje 10 godina. Isto toliko traje i uspon na kriminalnoj ljestvici Darka Eleza i Đorđa Ždrale, nekadašnjih kumova, a u zadnjih nekoliko godina smrtnih neprijatelja. U ovom trenutku Ždrale je optužen za Mauzerovu likvidaciju, što je obzirom na njegovu biografiju te upletenost u recimo ubistva bračnog para Todorović, Željka i Mikice koje se dogodilo na Palama, te likvidaciju Todorovićevog brata Milorada na Vracama, samo jedno u nizu teških krivičnih djela za koja se osnovano tereti. Odmah treba konstatirati kako je optužnica protiv Ždrale podignuta isključivo zahvaljujući agilnosti i angažmanu državnog tužiteljstva i konkretno tužitelja Bože Mihajlovića, koji je ozbiljno shvatio vapaj svojih kolega iz istočnog Sarajeva iz dopisa proslijeđenog još 17. marta 2006. Taj dopis je uslijedio nakon što je u ovom restoranu 4. marta likvidiran Ratomir Spajić, jedan od najmoćnijih predstavnika istočno-sarajevskog podzemlja. Donosimo neke od najinteresantnijih dijelova iz dokumenta pod nazivom Analize i stavovi kolegija tužiteljstva Istočno Sarajevo. Sve više se kod organa otkrivanja i gonjenja uočava nemoć, a kod građana strah, izvodeći zaključak da su neimenovani kriminalci jači od države ili su miljenici države. U svom poslu primjenjuju sve metode, pa i zastrašivanje potencijalnih svjedoka, revnosnih policajaca, tužilaca, sudija. U cilju opšte sigurnosti građana Bosne i Hercegovine krajnje je vrijeme da se organi državnog nivoa zainteresuju za nerazjašnjena ubistva na ovom prostoru i ne može se govoriti da se radi o pojedinačnim slučajevima, već da se radi o organizovanom obliku kriminala, kome nisu samo ubistva cilj, već mnogo dublji motivi, uglavnom financijske prirode i premoći neophodne za dalje nezakonite transakcije. Bilo je to vrijeme kada je Đorđe Ždrale u potpunosti kontrolisao istočni dio Republike Srpske, zatim vrijeme dok se protiv Ždrale, Borisa Govedarice i Miroslava Škobe u Bijeljini vodio sudski postupak zbog ubistva bračnog para Todorović i na kraju vrijeme kada je Ždralin kum Darko Elez, bježeći od Ždrale i njegove grupe sa sigurne udaljenosti iz Beograda, tvrdio da ovaj stoji iza brojnih ubistava, ponajprije ubistva Todorovića. Kad su bili u zatvoru, šta se dešlo? Možda neko sitno djelo, ono, kad su izašli, ubistva, otimanje, razne one eksplozije po Saraju, po federaciji, sudijama. Eto vidite šta je radio Zorica Đurđev, tužioc. Niko to ne, da to možda i vi ne znate.
Žena je časno i pošteno radila. Koja je vodila istragu Vesto Đurović, radila žena časno i pošteno. Ja tu ženu znam i ona je sa mnom bila u postupku u nekim zadjelavcima, a kad nisam cječka. Ali žena je radila svoj dio posta, radila da bi je na kraj zapalili stan i nju bila. Taj sudija Blitić potvrdio je tu optužnicu, onda smo zapalili auto. 4 mjeseca nakon Elezovog svjedočenja, tužiteljica okružnog tužiteljstva Istočno Sarajevo, Zorica Đurđević, koja je do prebacivanja u Bijeljinu vodila istražne radnje u predmetu Todorović, u svojoj izjavi navodi. Mogu otvoreno da kažem da sam u toku istrage u ovom predmetu bila izložena raznim pritiscima, a naročito od strane oštećenih, samog Todorović Milorada, advokata odbrane. Veoma je simptomatično da u posljednje vrijeme u predmetima u kojima se pojavljuje Đorđe Ždrale, a njegov branilac Mithat Kočo, svjedoci imaju potpunu ili djelomičnu amneziju u pogledu ključnih činjenica, pa sud donosi oslobađajuće presude, a što je još tragičnije, radi se o OSL, što u policiji ili KPZ-u. Ždrale je u svojim medijskim istupima demantirao povezano sa ubistvom bračnog para Todorović, kao u ostalom i sa svim drugim likvidacijama za koje je osumnjičen. Tako je prije 2 godine u magazinu Dani o ubistvu Todorovića izjavio. Kad se to desilo, sjedio sam u kafiću s 20 uglednih ljudi iz sporta, a odmah nakon ubistva policajcima je javljeno: gledajte gdje su Đoka, Boki i oni njegovi. Sat vremena nakon ubistva ja sam već bio u stanici i davao izjavu. Skidali su mi parafinske rukavice i pustili me. Nije prošlo 2 mjeseca, zatvoriše me na 13 mjeseci zbog ubistva Todorovića. U neko doba noći su me digli u zatvoru i prebacili za Doboj. Kao u filmovima. Nakon toga je u novinama objavljeno, Ždrale je zaprijetio svojim političkim mentorima, ako ne bude pušten iz zatvora, da će sve propjevati za mnogobrojna ubistva. Na kraju sam oslobođen jer nisu imali nikakvih dokaza protiv mene. Nakon bijega iz Istočnog Sarajeva, Elez u Beogradu stvara svoju grupu i priprema osvetu. Početkom oktobra 2006. u Lukavicu šalje jednog od najokrutnijih balkanskih ubica, Strahinju Rašetu rodom iz Šabca, kako bi likvidirao Ždralu. Nakon neuspjelog pokušaja ubistva na Šabačkom sudu počinje proces u kojem je Elez bio prvo optužen za atentat na Ždralu. Suđeno mu je odsustvo. Novembra 2008. Rašeta je osuđen na 4,5 godine zatvora zbog pokušaja ubistva, a Elez je uslijed nedostatka dokaza oslobođen. Ni nakon ovog sudskog procesa sukob Eleza i Ždrale nisu prestali. Jednostavno, u tom mafijaškom obračunu jedan je morao biti poražen. Nije sporan sukob između tebe i Ždrale. Nije sporan, ja nikad to ne sporim, ja sam s njim u sukobu, ja se borim štićenja, a ovo ostalo mene ne interesuje tu. Sve su ovo neki ljudi iz službe zakuhali. Oni su Darku rekli da hoću da ga ubijem. Ja sam u kum, krstio sam u dijete, imali smo ekstra dobre odnose, išli jedni drugima kući. Samo ću ga jedno pitati kao Srbina, je li to po našem običaju? Ipak, kuma ubiti. U međuvremenu, dok je trajalo suđenje u Šapcu, dvojica ključnih Ždralnih ljudi, Vlatko Mačar, koji je bio sa Ždralom prilikom Mauzerove likvidacije, i Zoran Golub zvani Čarlama, koji je važio za Ždralnog financijera, ubijeni su u Istočnom Sarajevu. Ubice nikada nisu otkrivene. Prije njih likvidiran je i Boris Govedarica, važan kotač u Ždralinoj grupi. Govedarca i Mačar su se dovodili u vezu sa ubistvom Mladena Čehe, vođe kriminalnog klana sa Sokolca i njegove saputnice Marijane Kovačević. Opet, Čeho se dovodio i u vezu sa ubistvom Rate Spajića. Ovdje treba istaći da su Spajić i Čeho u maju 2003. na Sokolcu imali vatreni obračun. I ne samo to, Čeho i Slaviša Bilina, zvani Bili, kojim se izgubio svaki trag nakon što je u augustu 2007. dovezen pred Ždralinu kuću, dovode se u vezu i sa ubistvom Gorana Mijatovića, zvanog Mita, vođe bežanijskog klana i vlasnika fudbalskog kluba Bežanija. U vezu sa likvidacijama Govedarice, Mačara i Goluba dovodio se Elez, što je on demantirao. Svi ovi predmeti ostali su neriješeni do danas. Ubistva u Bosni i Hercegovini i susjednim zemljama, u ovom slučaju konkretno u Srbiji, po pravilu su bila povezana i koordinirana. O tome smo još prije godinu dana razgovarali sa Miloradom Veljovićem, direktorom policije Republike Srbije. Koji ste vi komentirali kao prvi čovjek policije u Srbiji, faktički ovo pružanje, međusobno pružanje usluga. Dođu kriminalci, organizirane grupe iz Bosne i Hercegovine, iz Federacije, dođu u Beograd, izvrše ubistvo, ne znam, predsjednik fudbalskog kluba Bežanija, recimo, dovode se u vezu Čeha i njegova grupa Bilinac. S druge strane, ovim vrate vrlo brzo uslugu kada treba, recimo, likvidirati Govedarcu, Mačara ili nekog od pripadnika krimilja koji su prostali na određenim grupacima. Gledajte, kako vi gledate na taj pogrom? Ja neću reći ovdje o ličnostima pojedinostima, ali je činjenica jedna, da te kriminalne grupe vrše najteža krivična dela jedne za druge na teritoriji drugih država. I to je slučaj i kod nas, kod svih zemalja u regionu. I zbog toga je bitno, ja govorim, ta regionalna i mnogo šira saradnja u smislu policijskog rada. Nema stabilnosti u ovoj državi
u bilo kojoj državi u regionu bez dobrog rada policije. Elez je optužen za pljačku 2,3 miliona eura PBS banke u Sarajevu iz juna 2006. te za pljačku glavne pošte u Splitu marta 2008. kada je ukradeno više od 15 miliona kuna. Na osnovu tih pljački, Zelezom je bila raspisana Interpolova potjernica, a zbog pljačke Privredne banke u Sarajevu je na višegodišnju robiju osuđen njegov odani suradnik Anđelko Veljančić. Prije godinu i pol upitali smo Eleza o razlozima zbog kojih izbjegava suočenje sa bosansko-hercegovačkim pravosuđem koje ga tereti za najteža krivična djela. Ima li potrebe? Evo, ima dosta optužbi na tvoj račun. Da. Zašto ne dođeš u Sarajevo, recimo, i ne pokušaš završiti, jel, stvar na način iskaza, odbrane advokata i ostalo? Ne, ja željno čekam taj dan, ja ću se vratiti. Ja sam prije čak govorio dvije godine da se neću nikad možda vratiti, a sad ću se vratiti živim dole, ako bude. Znači, vratiti se sigurno da sve te pogledam u oči koji su mi radili o glavi, koji mi rade i ti u policiju čak koji su tako to. Ja ću se vratiti, a sad nemam bezbjednost. Kako ću se ja vratiti? Treba da me otriju u zatvor. Da dovedu u kule, me otriju dole. To mi treba, ne trebam to. Izdržao sam dvije godine izdržeći sada. I ovo sad što radi, Australija, tamo vamo, proturaju ključe zato što su platili ovdje pare da mi ubiju. Misli, ja ću se opustati, neću se opustati. Koga su platili? Pa platili su tu neke klošarke, ovih dana će rezultat istrage pokazati u Srbiji, ali zna se kod prilike. Pod prismotru je ta ekipa i tako da... Koliko sad košta glava? A koliko? 100-200 hiljada. Već se stekli uslovi i već pripremam da se predam skorije vrijeme da dokažem to što ima da dokažem dole. Od čega ovisi? Pa ovisi još od prava par nekih tehničkih stvari, ali ja mislim da ću uskoro to da bude. Pod tehničkim detaljima Elez je podrazumijevao da mu se nakon dobrovoljne predaje u Bosni i Hercegovini omogući odbrana sa slobode, što mu s razlogom nije odobreno, budući da se godinama krije u Srbiji. Nakon prošlosedmičnih hapšenja pripadnika kriminalne organizacije, kako u Srbiji, tako i njihove ispostave u Bosni i Hercegovini, MUP Srbije je izdao saopćenje u kojem između ostalog stoji. Ova kriminalna grupa je od 2006. na teritoriji Zapadnog Balkana pripremala i vršila najteža krivična djela. Ubistva, iznude, ucjene, razbojništva, krijumčarenje i trgovina narkoticima, oružjem, eksplozivnim napravama, motornim vozilima i pranjem novca. Prema nezvaničnim policijskim informacijama, Elez je nekoliko mjeseci pred hapšenje dobio ponudu da uđe u posao sa 100 kilograma droge, no još uvijek nije poznato da li je taj kriminalni posao prihvatio te da li je ta droga stigla u Srbiju. Kada govorimo o iznudama, pominje se Savo Tomašević, vlasnik tržnih centara Tom, kojeg je Elez optuživao da financira Ždralino svojevremeno skrivanje. Nakon Ždralinog hapšenja u Njemačkoj, Tomašević dobija nekoliko telefonskih prijetnji od Eleza, nakon čega stiže iznuda od 1 milion eura. Nakon što je Tomašević odbio Elezove zahtjeve i sve prijavio policiji, počinju bombaški napadi na njegove poslovne objekte širom Republike Srpske, od kojih je najrazorniji mogao biti ona iz aprila ove godine, kada je u nedovršeni tržni centar Tom u Bijeljini postavljena velika količina eksploziva. Na sreću, do eksplozije nije došlo. Elezova kriminalna hobotnica je sve do prošlosedmičnog hapšenja bila jedna od najokrutnijih balkanskih bandi, a i sam Elez je tvrdio da mu nikad nije išlo bolje. Pa ja, da vam pošteno kažem, ekstra dobro stojim. Nikad bolje i jači nisam bio. A što tiče ti nekih pojedinih grupa, što ste spomenuli, ta lica, to mene uopšte ne interesuje. Ja niti imam s njima kontakte, niti me interesuje, ja jednostavno imam svoj život, svoje kombinacije i uopšte nemam s njima neke kontakte. Od planiranih, kako Elez kaže, kombinacija više nema ništa. Veoma je zanimljivo da je samo 3 dana nakon njegovog hapšenja sud Bosne i Hercegovine odredio 3-godišnji pritvor za Ždralu, iako je za odbranu sa slobode taj kriminalac ponudio kauciju od 300.000 maraka. Prema nezvaničnim informacijama, taj novac sakupili su Ždralini suradnici koji su još uvijek na slobodi. Na kraju ove priče o mafiji i njihovim međusobnim obračunima prisjetit ćemo se izjave zamjenika direktora SIPE za organizirani kriminal Dragana Lukača, koji je komentirajući status jednog drugog kriminalca, onog iz Aktaša, u 60 minuta izjavio. I s druge strane, uči nas iskustvo i povijest da svi kriminalci i diktatori završavaju samo na 2 mjesta, ili na groblju ili u zatvoru. Upravo radi ovakvog principijelnog stava, Lukač bi već od srijede mogao ostati bez posla. Ukoliko se to zaista i dogodi, bit će to jasan signal da je politička mafija uspjela ukloniti jednog od najprofesionalnijih ovdašnjih policajaca.